Ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život. Da biste hrabro jurnuli u odbranu ideje u koju niko ne vjeruje i dokazali teoriju koju ranije niko nije prezentovao, potrebno je da budete zaista posebni, nadareni i jedinstveni. Pored ovih osobina, historija pamti da su mnogi veliki umovi imali još jednu zanimljivu zajedničku crtu – ekscentričnost. Nikola Tesla, jedan od najvećih genija u historiji nauke, najvjerovatnije je patio od obsesivno-kompulsivnog poremećaja. Kako piše Life Science, naučnik je odbijao da dodirne bilo šta što nije čisto, zatim dlake i okrugle predmete poput bisernih minđuša. Pored toga, bio je opsjednut brojem 3, a obilazio bi svaku zgradu po 3 puta prije nego što uđe u nju. Uz to, prije svakog obroka bi upotrijebio tačno 18 salveta da detaljno očisti pribor za jelo. Sve za studente na jednom mjestu. Studomat.ba